Najveći hrišćanski praznik, koji je praznik nad praznicima, Vaskrs vernici dočekuju uz molitvu i post. Veliki ili Vaskršnji post počeo je 18. marta, a završava se na Veliku subotu, koja je i posljednji dan posta. Prva tri dana ove sedmice se posti na vodi, a Veliki petak je dan apsolutnog posta. Juče se na praznik cveti, jedan od velikih praznika Hristovih, završila sveta četrdesetnica, u stvari taj četrdesetodnevni post koji postimo pred jedan od najvećih i najznačajnijih praznika Vaskrsenja Gospoda Isusa Hrista. I danas, od danas ulazimo u takozvani Vaskršnji post. Ljudi to brkaju, pa kad počne četrdesetnica kažu postimo Vaskršnjim postem. Od danas počinje Vaskršnji post i to je tih nedelju dana pred stradanje Gospoda Isusa Hrista. Veliki četvrtak je posebno značajan dan jer je tada bila i posljednja Hristova večera, poznatija kao tajna večera, kada je Hristos svojim apostolima podelio hleb i rekao: jedite, ovo je telo moje, i uzeo čašu s vinom i rekao: pijte svi, ovo je krv moja koja se proliva za sve za otpuštanje grehova. Veliki četvrtak je posebno značajan dan jer je tada ustanovljena i sveta Euharistija, odnosno sveta tajne liturgije, srce i identitet Hrišćanske crkve. U uspomenu na taj dan, na to veče, evo mi već više od 2000 godina, svakog dana, svake nedelje, svakog praznika služimo svetu liturgiju, služimo svetu Euharistiju, ali ne kao neko sećanje, kao neki magijsku radnju, magijski ritual, nego verujemo i živimo tim da se na svetoj, svakoj svetoj liturgiji pričešćujemo istinskim telom i istinskom krvlju Gospoda našeg i spasa, Gospoda Isusa Hrista. Pričešćivajući se telom i krvlju Hristovom, mi u stvari postajemo Hristovi. Primamo u sebe, ajde da tako možda malo objasnimo ovim modernim jezikom, primamo u sebe DNK Hristovu. Vaskrsenje Gospoda Isusa Hrista je temelj hrišćanstva. Vaskrs je pokretni praznik koji uvek pada u nedelju i može se slaviti u razmaku od 22. marta do 25. aprila. Cijela nedelja posle Vaskrsa naziva se Svetla nedelja.